Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u novu epizodu podcasta Inspirit Digital Youth, a s nama danas u studiju profesorica moralne teologije Zorica Maros. Hvaljeni Isusi Marija, Zorice, kako ste? Uvijek bili hvaljeni, odlično, hvala na pitanju. Vi? Odlično, vi ste tu s nama, mi smo super. Super, drago. Evo, ja bih voljela za početak da nam se kratko predstavite. Pa evo, kako ste rekli, Zorica Maros, iz Novog Travnika sam, profesorica sa moralne teologije na Katoličkom bogoslovnom fakultetu Univerziteta u Sarajevu. Znači, moralna teologija ili evo etika. Imaju različita područja koja pokriva, ali tu sam na katedri, predstojnica sam te katedre i predajem zapravo skoro svaki predmet s te katedre. Super. Možete li nam sada ukratko reći što je to bioetika? Da, evo između ostalog predajem i taj predmet, bioetika. Pa evo, dakle, ako tu pođemo nekako od same semantike, bios i etos, dakle, kovanica, bios, značenje život i etos, moral ili čudoređe, jako mlada znanstvena disciplina koja se razvila nekih 60. godina prošlog stoljeća. Razvila se i kao društveni odgovor, ali i kao odgovor znanosti na ubrzani znanstveni i tehnički napredak. Naime, ta tehnoznanost, koliko je god zapravo poboljšala kvalitetu ljudskog života, ona je taj život sam izložila ogromnoj opasnosti jer je dala čovjeku ogromnu moć. I shvatilo se zapravo da ugrožava sam taj ljudski život i zato se i bioetika javlja kao ta znanstvena disciplina koja evo pokušava povezati kao most, kako je to zapravo zamislio Potter koji je onkolog i koji je otac tog izraza bioetika, kao znanstvenu disciplinu koja spaja prirodne i tehničke znanosti s jedne strane, znači bios, sa humanističkim znanostima s druge strane. I evo, sama ta činjenica da ta bioetika pokušava znači spojiti dvije različite znanstvene discipline, dva zapravo različita područja, uvažavajući njihovu legitimnu autonomiju istraživanja i rezultata, pokazuje koliko je to složena znanstvena disciplina. Da. Znači ona vam je interdisciplinarna znanost, pluriperspektivna, multidimenzionalna, znanost koja sažima, uzima rezultate i biologije, i medicine, i prava, i sociologije, i teologije, i filozofije i u pokušaju da odgovori zapravo temeljno pitanje na koje bioetika pokušava odgovoriti jeste je li sve ono što je tehnički izvedivo i moralno dopušteno. Da. Evo mala ograda ako jest odmah na početku da ne ulazim u neka složenija pitanja, ako je zbilja sve dopušteno što je tehnički moguće izvedivo, onda vam u principu nema razlike između bombe na Hirošimu i otkrića penicilina jer su oboje bili mogući. Da. A svima nam je zapravo jasno da itekako ima razlike. I da i ovo pitanje znači pokriva ne samo od začeća, ne tiče se samo čovjekovog života od začeća do smrti, nego se tiče apsolutno kompletnog ekosustava, biosfere, jer je upravo tim tehnoznanstvenim napretkom i moć koju je čovjek dobio, kompletan ekosustav ozbiljno ugrožen. Da. Evo spomenuli ste začeće, a koje su to teološke i znanstvene osnove za vjerovanje u svetost i početak života od samog začeća? Pa evo, teološke osnove bi bile zapravo samo biblijsko izvješće o stvaranju, znači izvještaj o stvaranju. Bog stvara svijet, stvara čovjeka, uzme znači prah zemaljski, oblikuje čovjeka i u njeg udahne dah života. To je zapravo simbolika koja govori da je čovjek i tijelo, prah zemaljski, ali isto tako i duša jer ga Bog stvara na svoju sliku, na sliku razuma. Ovdje samo treba možda naglasiti da je zapravo Biblija pisana pod utjecajem legendi i mitova koji su koristili narodi s kojima je židovski narod dolazio u susret u ono vrijeme, ali Biblija je pisana, mi vjerujemo zapravo nadahnućem Duha Svetog, dakle ona nije samo mit, ali ona isto tako nije ni povijest u znanstvenom smislu. Da. Znači, Biblija ne donosi znanstvene podatke, to prepušta legitimnoj autonomiji pojedinih znanstvenih disciplina, ali ono što Biblija donosi jesu antropološke istine koje vrijede za čovjeka jer je čovjek, evo, za svakog čovjeka. To bi recimo bile te teološke, drugi dio vam pitanja je znanstvene. Znanstvene, tako je. Da, koje bi bile tu
samo ću zbilja kratko i ovako ugrubo neke podatke embrionalnog razvoja koje i nekim znanstvenicima su dokaz, pa ne baš dokaz, nego uvid kad počinje biološki ljudski život. Znači u trenutku začeća, oplodnje, u trenutku spajanja spolnih stanica nastaje zigota koja je stanica koja ima 46 kromozoma, što je broj kromozoma koji pripada ljudskoj vrsti. Svaka ostala stanica ljudskog tijela nastala je umnažanjem te stanice i njeznim daljim razvojem. Već je ta stanica muško i žensko. Sav dalji razvoj te stanice je zapravo neprekinut, kontinuiran, znači postupan je i odvija se u kontinuitetu i to govori da nema nekog, u tom neprekinutom razvoju nema nekog kvalitativnog skoka za koji mi možemo reći ok, do sad nije bio život, a sad jest. Upravo zbog ove neprekinutosti. Znači svaka nova faza nije poništila onu prethodnu, nego je u sebe uzela. Kao što imate tek rođeno dijete, pa dijete od 6 mjeseci. Dijete od 6 mjeseci nije poništilo ono što je prethodno bilo, nego je preuzelo u sebe i dalje razvilo. Recimo da je jedan podatak da se između 18. i 21. dana, sad ovisno zapravo o tim znanstvenim podacima, kao spoje dvije žile i pođe kucati srce bebe i kuca dvostruko jače od majčinog. Znači, ljudsko odraslo srce prvo je bilo dvije žile, a tim dvijema žilama su prethodila druga stanična preraspodjela. O ovome govori taj kontinuitet, da je zapravo već zigota, oplođena jajna stanica, biološki početak ljudskog života. Jer na koncu tu su biološki zakoni rađanja poprilično jasni. Od hrasta nastaje hrast, od psa, pas od mačka. Dakle, već je, evo, rekla sam samo ugrubo te neke podatke, ali evo možda imate na YouTube-u, imam dosta videa, ali jedan koji je meni poprilično fascinantan, kratki je video Aleksandar Ciaras, znanstvenik koji je radio na Yale institutu i koji je radio za NASA nešto, pa su uradili 3D snimak razvoja ploda. Pa evo čisto za onoga koga zanima, neku kratko pogleda, kratak je zbilja video, ali baš pokazuje ovaj razvoj gdje oni govore da je to što se događa, on sam znanstvenik izvan svake znanosti, da on zapravo ne znaju objasniti taj proces, da je to nešto čudesno. A kakav je katolički stav o eutanaziji i palijativnoj skrbi? Znači, eutanazija, evo kako je god mi definirali i koji god eufemizam koristili da je definiramo, aktivna, pasivna pomoć pri umiranju, dostojanstvena smrt, za teologiju je namjerno ubojstvo, prekidanje zapravo života, evo neizlječivog bolesnika. Vraćam se na ovo što sam govorila o stvaranju, zapravo propustila sam reći da je kod stvaranja čovjeka, znači ovaj govor o stvaranju čovjeka kao slici Božjoj je zapravo govor o izvoru čovjekovog dostojanstva. Znači svaki čovjek koji je stvoren je svet, neponovljiv, nedodirljiv, upravo zato što ga Bog stvara na svoju sliku. I sad se vraćam na eutanaziju, znači dati sebi za pravo je na neki način postaviti se na mjesto samog Boga, oduzeti nekom život, svaki napad na dostojanstvo ljudske osobe je napad na samog Boga upravo zato jer je ljudsko dostojanstvo zaštićeno od samog početka. Iza zahtjeva za eutanazijom zbilja mogu postojati jako teški razlozi, životno nepodnošljive situacije. Teološki nauk je svjestan toga, crkva je svjesna toga, samo što crkva zapravo govori da ne postoji nijedan opravdan razlog koji je iznad samog života. Ne može postojati opravdan razlog da drugome oduzmemo život. I što crkva zapravo upozorava s ovim naukom o eutanaziji, o ovim pitanjima, da se nekako upozorava na tu činjenicu da se čovječanstvo olako privikava na misao da ljudski život nije više svijet i nedodirljiv. I što može biti društveno jako opasno i pogubno. Zašto? Kad se jednom naviknemo da o ljudskom životu odlučuje pojedinac, odlučuje neko treći ili odlučuje tako kvaliteta života, što je termin kojim se navodno opravdava ova sama eutanazija, mi se izlažemo opasnosti proširiti tu definiciju kvaliteta života. A tko je taj ko određuje što je kvaliteta života, po kojim parametrima određuje što je kvaliteta života, zapravo odakle nam pravo odlučiti o tuđem životu da je vrijedan ili nevrijedan življenja. I još jedna opasnost ovog navikavanja zapravo na sam termin kvaliteta života je mi se navikavanjem na taj sam termin shvaćen
u čisto pozitivističkoj filozofiji ili materializmu, mi patnji oduzimamo svaki smisao. Ako patnja nema smisla i smrt, onda ga nema ni život, jer je i patnja dio života. Znači onda nema ni život koji je po sebi i lijep, nema onda ni sreća, nema onda ni radost, nema onda ni ljubav, jer je i patnja upravo sastavni dio života. Pa ima život smisla kao takav i onda ima i patnja, ili nema patnja, nema onda zapravo ni život. I da palijativna skrb je zapravo grana medicine koja polazi upravo od ove činjenice da je i smrt dio ljudskog života i ta palijativna skrb tu smrt za razliku od eutanazije pokušava učiniti dostojanstvenom. Znači to je pomoć pacijentima u terminalnoj fazi njihove bolesti, da se i u tim zadnjim trenucima svog života ne osjećaju napušteno, da zapravo i te zadnje trenutke prožive na dostojanstven ljudski način. Zato i postoje, evo, još samo kratko, hospiciji kao institucije gdje tim za palijativnu skrb pruža tu njegu koju oni doma ne mogu dobiti, bilo zbog nedostatka sredstava ili evo, bilo zbog te neke činjenice da imamo sve stariju populaciju, a nažalost mlađi ljudi odlaze silom prilika. Pa da, koje su onda granice u znanstvenim istraživanjima, pogotovo u kontekstu korištenja embrionalnih stanica? Da. Sve su ovo jako složena pitanja, tako da izvući iz njih zapravo nešto što je zbilja evo, ključno i bitno, ali evo što je tu je. Granice bi bile, ja bi dala jednostavan odgovor, s tim da uopće nije pojednostavljen. Znači granice ljudskog istraživanja bi trebale biti ljudska osoba. Ona nedodirljiva, sveta ljudska osoba koju je zapravo znanstveno istraživanje, koja je i cilj tog znanstvenog istraživanja. Onda bi trebala biti granica. Kako sam rekla, znanstvenici su brzo postali svjesni da taj tehnoznanstveni napredak u sve dobro koje je donio zapravo donosi i dijametralno oprečne posljedice. I upravo se zato bioetika i javila kao disciplina koja treba da spasi čovjeka od njeg samog, od moći koju je dobio. Sad kad stavimo ovu tezu da bi mjerilo znanstvenog napretka trebala biti ljudska osoba povezano s embrionalnim stanicama, dobiva neku malo mučnu dimenziju. Zašto? Embrionalne stanice je zapravo matične stanice. Matične stanice su jako bogat biološki materijal. To su stanice koje nisu diferencirane, to su stanice koje su pluripotentne, koje su totipotentne, znači to su vam matične stanice koje mogu dati početak bilo kojoj drugoj specijaliziranoj stanici ljudskog tijela. I zbog ove njihove moći koriste se u terapeutske svrhe, one mogu zamijeniti bolesne stanice, recimo koriste se na hematološkom području, konkretno liječenje leukemije. Zašto sam rekla da u kontekstu korištenja embrionalnih matičnih stanica dobiva neku mučnu dimenziju? Zato što s jedne strane recimo imate bolesnu djecu od leukemije ili odrasle ljude, s druge i kojima možete pomoći ako uzmete embrionalne matične stanice. Ali ako uzmemo embrionalne matične stanice, to pretpostavlja uništavanje embrija, prekid onog jedinstvenog i nikad više ponovljivog započetog biološkog ljudskog života. I zato se tu javlja ta neka možda psihološka distanca. Ja razumijem da se javi jer mi embrij ne doživljavamo kao ljudsko biće jer još uvijek nema taj oblik ljudskog bića, to je čisto ta ljudska mentalna distanca. Tako da razumijem te prepreke koje se mogu javiti, ali ponavljam, ako je embrij ljudsko biće, a jest, kako možemo život jednog podrediti zdravlju drugog? Veliko etičko pitanje. Što se tiče korištenja matičnih stanica u terapeutske svrhe, ključno je pitanje njihovog izvora, njihovog podrijetla. Pa ako se te matične stanice uzimaju iz koštane srži ili uzimaju iz krvi, znači očuvane pupkovine, nema apsolutno nikakve moralne prepreke u njihovom korištenju. Da. Ključno je ovaj problem ako se uzimaju od embrija, jer to podrazumijeva prekid njegova života, onda je zapravo to težak grijeh zbog one prethodno rečene nedodirljivosti ljudskog života. Jer ako je embrij ljudskih života jest, ima ono temeljno pravo koje pripada svakom čovjeku, pravo na život. Zapravo čak i nekako dodatno, jer ga embrij to pravo ne može zahtijevati sam za sebe, budući da je prepušteno našoj moći, našoj odgovornosti kao i svako dijete, zahtijevalo bi neku dodatnu pozornost i pažnju. Da, a sada bi evo malo više prešla na spolnu etiku, pa me zanima kako katolička etika definira grijeh u kontekstu seksualnog ponašanja? Grijeh u kontekstu seksualnog ponašanja.
Ovdje bi ja dala, moram početi malo šire definicije grijeha i malo životnije, dakle one koja neće biti opterećena nekim teološkom semantikom ili ovim doktrinalnim izričajima, upravo zato što je ovu problematiku isto tako prilično teško shvatiti. Puno otpora zapravo crkvenom nauku je upravo na ovom području, jer se ljudi uvjetno rečeno s razlogom pitaju odakle nekom pravo da donosi neke etičke norme za tako intimno područje. Dakle, pa ću dati malo širu definiciju šta je uopće grijeh da bismo shvatili što je grijeh na seksualnom području. Dakle, prema teološkom nauku Bog ne samo da stvara svijet, nego Bog taj svijet uzdržava preko onog smisla, logosa, preko onih zakona koje je samim stvaranjem utisnuo i u prirodu i u čovjeka. Dakle, Bog je u prirodu utisnuo prirodne zakone po kojima se priroda održava, upravlja svom savršenstvu, pa ne znam, po tim prirodnim zakonima hrast pušta korijenje ili lav lovi srno. Ono što je za prirodu prirodni zakon, za čovjeka je moralni zakon. Znači, zakon u njemu koji je stvoren, koji njega održava, koji njega upravlja prema njegovom savršenstvu, prema ostvarenju što veće ljudskosti. I kao što, ne znam, zlouporaba prirode i prirodnih zakona dovodi do velike ekološke krize, tako vam zlouporaba prirodnih zakona čovjeka dovodi do velike duhovne i moralne krize. O toj krizi govore i sociolozi, i psiholozi, govore i filozofi zapravo. Kad se kaže duhovno-moralna kriza, ne misli se isključivo na vjernike, jer duhovnost i moralnost je antropološko obilježje čovjeka, dakle ne samo vjernika. Duhovnost i moralnost posjeduju svi ljudi kao ljudi i zlouporaba tog moralnog područja na neki način stvara tu krizu. Znači i grijeh bi onda bio, vratit ću se na ovo zbog čega na spolno područje, grijeh bi bio zapravo raditi nešto što šteti nama samima, raditi nešto što sprječava naš rast, našu humanizaciju, naš rast u ljudskosti. Recimo 10 Božjih zapovjedi, između kojih ne ubij, ne ukradi, ne reci lažna svjedočanstva, govore da ne odgovara naravi čovjeka, njegovom dostojanstvu, da laže, da krade, da ubija. Ne sagriješi bludno, znači iza svih ovih zapovjedi, recimo kad sam već kod njih, stoji neka vrijednost koju ta zapovjed služi. Recimo ne ubij, štiti vrijednost života, ne ukradi, štiti vrijednost tuđe imovine, ne laži, štiti vrijednost istine, ne sagriješi bludno, štiti vrijednost ljudske ljubavi, štiti vrijednost tog intimnog ljudskog područja. Dakle, ta je zapovjed dana, nekako se to obično misli kao da je Bog ljudima zabranio upravo ono što ih veseli i usrećuje. Ne, upravo suprotno od toga. Bog je dao zabranu upravo da zaštiti to područje kako se ne bi zapravo ono na neki način usmjerilo protiv samoga sebe, kako ne bi razorilo i čovjekovu sreću i čovjekovu težnju za ljubavlju, što je nekako univerzalno iskustvo ljudi. I kad shvatimo zapravo da je grijeh, znači vraćam se nešto što šteti nama samima, nešto što nas sprječava u našem hodu ka savršenstvu, onda sve ove zapovjedi koje postoje mi ne doživljavamo kao neki zakon koji je izvana nametnut našoj slobodi, nego ih doživljavamo kao ponudu, kao dar našoj slobodi koji čuva tu našu slobodu od toga da ne porobi samu sebe, da se ne dovede u ropstvo. I u principu to vam je zapravo smisao apostola Pavla, njegovog nauka, kad kaže da smo u Kristu slobodni od zakona. Znači kad ja interioriziram vrijednosti koje zakon štiti, kad one postanu moje, meni više ne treba zakon. Ja zakon poštujem zbog vrijednosti, ne iz straha od kazne. Dakle, zapovjed ne sagriješi bludno štiti upravo ovo ranjivo područje ljudske ljubavi. Da. A kako katolička teologija definira brak i seksualne odnose van braka? Za katoličku teologiju, dakle, brak je, neopoziva zajednica ljubavi, ono da, rečeno drugome i u dobru i u zlu i u zdravlju i u bolesti. Kada sklapaju brak, supružnici sebi daju jedno drugom privolu, obećanje. Znači kad dođu tu svećenik i pita jeste li došli slobodno, hoćete li se voliti do kraja, jeste li spremni dati život, manje više to su ta 3 pitanja koja postavlja. Sadržaj te privole, tog obećanja koje oni jedno drugom daju, jest upravo ovo sloboda, znači došli smo slobodno, trajnost i potpunost i otvoreno životu. Znači ova 3 aspekta su sadržaj tog obećanja kojeg su oni jedno drugom dali i iz ovog obećanja, iz ove privole vam se onda izvode i smjernice za
područje seksualne etike koje ste spomenuli, kako definira zapravo iz ovih obećanja, onda vam proizlazi i nemogućnost rastave sklopljenog braka jer je trajnost, nemogućnost zapravo zabrana predbračnih spolnih odnosa ili korištenja naknadno kontracepcije zato što se priječi ovoj slobodi, ovom potpunom sjedinjenju i pogotovo što se priječi ovome otvorenosti životu. Da, a kako to korištenje kontracepcije oblikuje stav prema oblikovanju obitelji kasnije? Da, pa evo korištenje, ponavljam, ako je brak potpuno u slobodi, da, potpuno slobodno, trajno, neopozivo zajedništvo, znači ako je brak to, a jeste, onda korištenje kontracepcije zapravo se protivi samoj naravi braka, samoj naravi tog bračnog čina, njihovoj svrsi, njihovom razlogu postojanja. I u tom smislu zapravo teološki nauk govori da parovi koji koriste kontracepciju zapravo možda imaju jednu dimenziju tog iskustva darivanja, ali ne mogu uživati u tom potpunom predanju drugome, upravo jer postoji ta neka mehanička ili kemijska prepreka između njih. Znači nema te slobode i nema potpunosti, pogotovo nema otvorenosti životu. Što se tiče ovog oblikovanja, kako ste zapravo drugi dio pitanja? Obitelji. Da, oblikovanja obitelji. Da, ova zabrana korištenja kontracepcije, s tim kad tu dodam još abortivna sredstva, još je onda malo dodatna moralna težina, jer koliko se god kontracepcija protivi naravi braka, dakle razlogu braka jer nema tog potpunog jedinstva, abortivna sredstva se protive i tom jedinstvu, a uz to prekidaju onaj započeti život, znači dodatna moralna težina. Ovo ne znači sve što je rečeno zapravo da supružnice moraju imati bezbroj djece, jer teologija govori o tom odgovornom roditeljstvu, o prirodnom planiranju obitelji, zapravo govori da kad supružnici imaju opravdan razlog za izbjeći začeće, da se mogu koristiti plodnim danima žene, onim planom, upisanim Božjim planom u tijela ljudi i u tim danima izbjegavati, apstinirati od bračnog čina. Ovo što je opravdan razlog zapravo crkva prepušta na savjest supružnika, govori ako oni zbilja iz svojih nekih unutarnjih poteškoća ili vanjskih ili zbog njihovog samog braka, zbog djece koju već imaju, zbog budućnosti djeteta koji se treba roditi, ne mogu sebi trenutno priuštiti odgovornost za novi život. Dakle, mogu se koristiti Božjim planom upisanim u tijelo žene i apstinirati od bračnog čina tijekom plodnih dana. A koje su duhovne i etičke posljedice konzumacije pornografije? Da, ogromne su posljedice zapravo konzumiranja, kako govorite, pornografije, dakle brojne su. Utječu na naš stav o našem tijelu, doživljaj drugoga, doživljaj same ljudske seksualnosti. Brojni empirijski članci zapravo znanstveni postoji na tu temu, pa onome možda ko se bori s tom stvarnošću, bilo bi dobro zbilja vidjeti ove članke, ljudima to konzumira kompletan život zapravo, znaju ljudi ostati bez posla jer su nesposobni više funkcionirati. Kako je čovjek, prema toj personalističkoj filozofiji, jedinstvo duše i tijela, znači apsolutno jedinstvo, svaka šteta koju učinimo na našem psihofizičkom području odražava se i na duhovno. Svaka šteta koju činimo na duhovnom odražava se na psihofizičko. Zato izdvajam ovu posljedicu, taj oblik nekog duhovnog ropstva, znači što je zapravo tragično u tomu, to je dobrovoljno izabrano ropstvo od neke iluzorne stvarnosti, jer ono što taj pornografski sadržaj prikazuje u pravilu ne odgovara realnom životu ljudi. I možda pornografija ljudima na neke trenutno pruža izlaz iz neke možda tjeskobe, iz životne neke frustracije ili iz neke opustošenosti života. Na duže staze je jako pogubna upravo zbog ove ovisnosti i ropstva koje stvara. Na duže staze zapravo ona stvara još veću pustoš i prazninu života od onih od kojih se upravo korištenjem pornografije pokušava pobjeći. I za sami kraj voljela bi da vas pitam na koji način vjernici mogu naći put do oprosta i duhovnog razvoja nakon moralnih neuspjeha?
Da, a to vam je pitanje zapravo prekrasno. To isto spada u dio osnovne moralne teologije koju predajem, zbog koje sam i upisala postdiplomski studij zapravo. Jako široko područje i pitanje i na to bismo mogli zapravo odvojiti neko zasebno druženje, ali evo što je tu je. Znači, nauk teologije je da nas Bog svojom smrću na križu otkupio, da nas spasio. Otkupio nas od grijeha, znači otkupio nas od svega onoga čemu smo mi u svojoj ranjivoj ljudskosti izloženi. Otkupio nas od mržnje, od zavisti, od anksioznosti, ponavljam, od svega ovoga što naša ranjiva narav zapravo trpi. To otkupljenje, znači, jest Božji dar, ali to otkupljenje, to je ona dimenzija koju mi često zaboravimo, to je otkupljenje i naš zadatak. Znači, ono jest dar, ali ono je zadatak. Ono je dano nama na našu slobodu. U drugim riječima to otkupljenje postoji. Mi smo spašeni. Ali ćemo mi znati da smo spašeni onda kad se pođemo ponašati kao spašeni. Kad pođemo živjeti to da smo otkupljeni. Kad ćemo početi, znači, živjeti, zapravo, evo, vjerovati zbilja da nam je Bog oprostio, da nas je spasio, vjerovati da naš grijeh i sve bilo što smo u životu uradili, da je ne znam koliko strašno, nije veće od Božjeg milosrđa i od Božje želje da nas spasi i da nas k sebi vrati. I evo, početi živjeti kao spašen. Na više mjesta, recimo, Isus govori, ne odgovaraj zlom na zlom. Ko ti udari po jednom obrazu, ti mu okreni drugi. Blagoslivljaj neprijatelje, moli za one koji te progone. Zašto, evo, iz naše ljudske perspektive, zašto traži toliku količinu poniženja od nas? Evo, kad me neko vrijeđa, sve iz mene vrišti, vratit mu. Upravo zbog ovog otkupljenja. Znači, on ti govori da ti si otkupljen od tog mehanizma da oponašaš druge, sad ti je Bog mjerilo ponašanja. Dakle, sam ti je Isus mjerilo ponašanja kako ćeš se ti odnositi prema drugima, ne drugi, ne težina možda u koju te sam život doveo. I evo, dakle, kako se od tih moralnih padova koje ste spomenuli vratiti na put, ja bih rekla pokušati, evo, nasljedovati Krista, vratiti se Božjoj riječi, vratiti se molitvi, što je ključno, jer kršćanski život bez molitve je stvarno pustinja, nekako karikatura samog sebe. Kršćani bez molitve druge zapravo svojim kršćanstvom više plaše i udaljavaju nego što ih oduševljavaju i privlače. Vrati se, dakle, molitvi, sakramentima, drugim riječima pokušati uraditi onaj minimum koji mi možemo, jer uvijek ovaj drugi dio puta otkuplje sam Bog i to je zapravo ona radosna vijest. Ti pokušaj od sebe onoliko koliko to možeš, ostatak puta otkupljen sam ja. To je zapravo taj prijevod s grčkog evangelijom, radosna vijest koju su kršćani pozvani živjeti. I evo, za sami kraj kao poruku voljela bi da vas pitam koja je važnost da se mladi sve više educiraju u ovom polju? Ja mislim da je ključna. Ja mislim da je odlučujuća jer znanje u pravilu jest moć. Znanje nam zapravo daje priliku da nismo marionete onoga što se oko nas događa i ljudi koji nama upravljaju. Važnost educiranja je zapravo enormna na kompletnom ovom području koji smo spomenuli, pogotovo na ovom osjetljivom području bioetike, jer kako sam na početku spomenula, bioetika je se javila i kao društveni pokret. Evo, vi pitate ta pitanja. Da. Znači, nije to pitanje samo da se bave znanstvenici. Važnost educiranja ne zaustavlja se na površini, jer sve ove teme koje površinski djeluju, zbilja smislene i racionalne, kad se malo zagrebe ispod površine, ispod stoje jako složena, jako teška pitanja koja, ugrožavaju nekako smislenost i naših života i međuljudskog odnosa i općenito ljepote postojanja. Da. Evo, u zadnju minutu ću iskoristiti da vam se zahvalim što ste se odazvali našem pozivu i vjerujem da će i mladi kada pogledaju ovu epizodu naučiti jako puno od vas, kao što sam i ja, za ovo vrijeme. Tako da, hvala vam puno, bilo mi je drago. Hvala vama na pozivu i Centru za mlade. Evo, drago mi ako sam uspjela prenijeti dio nekih uvida do kojih sam došla i ja. Itekako jeste. Ovo je bila Zorica Maros, a vama, dragi gledatelji, hvala što ste bili s nama u ovoj epizodi, a mi se vidimo i u idućoj.